U prvoj fazi u novoj poliklinici Devamed u Pirotu građanima će biti dostupna dijagnostika koja uključuje savremenu laboratoriju, internu medicinu sa najsavremenijim kardiološkim kabinetom kao i radiološke usluge sa najnovijom generacijom magnetne rezonance. Poliklinika će biti opremljena najsavremenijim ultrazvučnim aparatima u oblasti kardiologije, radiologije i ginekologije sa 4D sondama. U sklopu Devamed hirurgije biće opremljena hirurška sala sa aparatima za opštu anesteziju za sve dnevne hirurške intervencije, kao i odeljenje ginekologije sa 3 ordinacije i operacionom salom za intervencije. Mi očekujemo da ćemo sa radom početi u maju mesecu. U ovom momentu tražimo kadar, ugovaramo, nabavljamo opremu, sređujemo prostorije. Radi se, ne znam da li znate, o zgradi na Ćirila i Metodija VB, novoizgrađeni objekat. U ovom momentu nemamo informacije koliko će to biti stalno zaposleni, koliko će biti lekara konsultanata. U mogućnosti smo da obezbedimo sve lekare konsultante koji uopšte budu potrebni građanima Pirota. U ovom momentu to ne znam. Danas je potpisan ugovor o isporuci, montaži i puštanju u rad magnetne rezonance između Devamed Group DOO Pirot i Siemens Healthcare DOO Beograd. Vrednost najsavremenije magnetne rezonance je 600.000 evra, a ovo je prvi aparat tog tipa u Srbiji. Nama je velika čast i zadovoljstvo da smo danas prisustvovali potpisivanju ovog ugovora i da je klinika izabrala Siemens kao partnera za isporuku magnetne rezonance. Radi se o aparatu najnovije tehnologije u Siemens proizvodnji. Aparat je praktično 1,5 Tesla sa svim zavojnicama, omogućuje pregled celog tela, glave, muskuloskeletnog sistema i prosto se veoma je adekvatan za pregled pacijenata, bešuman, sa veoma automatizovanim radom i za lekare i za medicinsko osoblje, tako da se nadamo da je ovo početak neke naše dugoročnije uspešne saradnje sa klinikom MedAir. Poseban akcenat je dat na komforu pacijenta, jer magnetna rezonanca kao tehnologija je i bučna malo, tako da najnovijom tehnologijom, softverima, implementiranim u aparat i hardverskim rešenjima, doprineto je da se pacijent osjeća komforno pre svega u toku pregleda. Pregledi su vrlo brzi, znači te sekvence kojima se snima praktično pacijent su skraćene. Pritom kvalitet snimka, rezolucija je submilimetarska, čime se, da kažem, omogućava lekaru laka dijagnostika, pravovremena dijagnostika i praktično pacijentu je moguće spasiti život, odnosno dijagnostikovati bolest u najranijoj fazi. U poliklinici Devamed će najpre biti pružene sve dnevne medicinske usluge, a u drugoj fazi će biti otvorena specijalna hiruška bolnica za ležeće pacijente. U otvaranje poliklinike Devamed u Pirotu prema procenama biće uloženo ukupno oko 3 miliona evra.